Dragi članovi srpskog pokreta odbrane, dragi saborci, dobrodošli i hvala vam na svemu. U ovoj izbornoj kampanji sutra baš u podne jedna stranka je zakazala svoje govorenje. Baš ovdje, na našem trgu slobode. Pre 23 godine onog nezaboravnog 9. marta na ovom trgu slobode nije bilo te stranke, zapravo bilaju je, ali sa druge strane među onima koji su napadali nas na našem trgu slobode. Ja znam šta su oni time hteli, ali ja znam da oni ne znaju kalendar, danas je 9. mart. Pokret obnove na svom trgu slobode, tada je 9. mart. U onoj tragičnoj posljednjoj deceniji 20. veka kad god smo demonstrirali i gdje god smo demonstrirali, stradali i ginuli za naš najveći ideal koji se zvao Srbija u Evropi, a Evropa u Srbiji, bio je 9. mart. I onaj 5. oktobar 2000. godine bio je 9. mart. Tako je! Tako je! Lomili su nas 10 godina. Od 2000. pa do tog 5. oktobra. Ubijali, klevetali, hapsili, premlaćivali, ali nas nisu slomili. Ono jedino što su uspjeli jeste to da su u dogovoru i zajedno sa našim vajnim prijateljima i našim vajnim saveznicima iz onih godina borbe protiv diktatora uspjeli da nas zapletu, da nas sklone sa čela kolone za evropsku Srbiju, da naše zastave zamene svojima, da svoja prsa okite medaljama i zaslugama za žrtve, za bitke, za žrtve srpskog pokreta obnove, za bitke srpskog pokreta obnove. Uspjeli su da nam pogaze ideale, unište principe, osramote 9. mart, iznevere i prevare stotine hiljada ljudi koji su se borili, žrtvovali 10 godina, davali sve od sebe za jedan divni san, realan san o novoj demokratskoj Srbiji. Ses!
Ti su naivni, oni su gori! Svi oni. I oni koji su nas ubijali od 90. do 2000. I oni koji su nas saplitali 2000. i urušavali ideale 9. marta često kažu sa nekim neskrivenim likovanjem Srpski pokret obnove je statistička greška. Sa ovog našeg Trga slobode mi njima poručujemo da su oni istorijska greška. Svi skupa. I da će onoga dana i da će onoga dana kad Srbija postane članica Evropske unije, kad Srbija počne da se uzdiže i izrasta na temeljima zapadne demokratije, zapadne pravde, socijalne sigurnosti i zaposlenosti, životnog standarda kakav je u zemljama Evropske unije, tog trenutka ti koji su zaista istorijska greška bit će svedeni i na statističku grešku. Mi ovaj 9. mart proslavljamo u godini kad je napokon pređen Rubikon, kad smo se zaputili kao država putem koji će se okončati u Briselu i kad su započeli pregovori o pridruživanju naše države evropskoj porodici prosperitetnih, naprednih i demokratskih zemalja. Istorijska pravda mi nalaže da kažem da je i tog 21. januara ove godine, kad su počeli pregovori o pridruživanju Srbije Evropskoj uniji, bio 9. mart. Tako je! Srpski pokret obnove sebe celoga je. Više nego iko drugi u Srbiji uzidao da u taj cilj. Srpski pokret obnove je više nego iko drugi u Srbiji platio ljudskim životima kretanje ka tom cilju. Ja svima koji su pali u toj borbi odajem najveću zahvalnost, svima vama koji ste i dalje istrajni. Odajem također veliku zahvalnost, vi pripadate istoriji. 9. mart je istorijski dan, dan velikog istorijskog preokreta, dan za pamćenje. Hvala vam. Hvala.